takmičenje Cardiology Case Report Award competition je prvi ove vrste u regionu I za cilj ima da okupi mlade lekare iz područja kardiologije, opšte medicine I radiologije I da se uzajamno takmiče prikazima svojih slučajeva iz prakse. Ponosan sam što je 56 radova iz cijele Bosne I Hercegovine I iz država regija se prijavilo. Mi smo kroz našu stručnu komisiju koja opet dolazi iz svih dijelova Bosne I Hercegovine, iz Banja Luke, iz Mostara, Tuzle I Sarajeva, ocijenila 33 rada I 33 rada su stvari ušlo u neko završeno takmičenje. Jedna od osnovnih vizija kompanije Bosnalijek jeste ulaganje u zdravlje pacijenata, poboljšanje terapijskog pristupa I edukacija mladih ljekara. U toj vezi, znači, mi smo nekad početkom 2017. godine dobili jednu idejnu prijedlog, u stvari, rekla bih, znači, za kardiološkog edukativnog centra za projekat ovakve vrste koji je imao za cilj znači unapređenje zdravlja pacijenata kroz edukaciju mladih ljekara, tačnije znači kroz aplikaciju, kroz prikaz raznih kardioloških slučajeva. Samo takmičenje u stvari je zamišljeno da 33 doktora kroz 10-minutno prezentiranje svojih radova prikaze svoje iskustvo iz prakse I najboljih 10 radova prelazi u finale. U samom finalu 10 najboljih doktora u stvari ocjenjuje I komisija I putem voting sistema ocjenjuje I sama publika, a 5 najboljih radova dobija kongres sa plaćanjem svim troškoma što je opet obezbijedila farmaceutska kompanija Bosnalijek. Krajnji naš cilj jeste zdravlje pacijenata, edukacija mladih ljekara I pozicioniranje kompanije Bosnalijek kao društveno odgovorne kompanije u svim segmentima u kojima djelujemo. Kompanija Bosnalijek je u toku 2017. godine zadržala lidersku poziciju na tržištu u Bosni I Hercegovini, značajno proširila proizvodni portfolio, a odnedavno smo ušli I u vlasničku strukturu kompanije Farmamed. Naravno, očekujemo sinergistički značajno bolje poslovne rezultate I za jednu I za drugu kompaniju.